Pobjednik drugog memorijalnog turnira u odbojci Veselinka Slijepčević-Obradović je ekipa ženskog odbojkaškog kluba Bimal Jedinstvo iz Brčkog, koja je savladala domaćine ženski odbojkaški klub Jahorina rezultatom 2:0. Najboljim igračem turnira proglašena je igračica pobjedničke ekipe Elena Babić, dok je najbolji poenter turnira odbojkašica domaće ekipe Sofija Kremenović. Pa iskreno nosim najbolje utiske sa ovog turnira. Nama prvenstveno ovo je bilo igrama za našu veselu. Nije nam bio cilj da osvojimo turnir. Prvenstveno znači druženje i ekipe sa strane koje su došle. Bio je na zavidnom nivou turnir, svi su pružili svoj maksimum, iako smo bili u podmlađenom sastavu, igrali smo, borili smo se. Prije svega u ovakvoj situaciji kako se nalazi čitav svijet, turnir je na vrhunskom nivou organizovan. Mi nismo imali neka pretjerano velika očekivanja, više smo htjeli da odamo počast našoj prerano preminuloj igračici, ali naravno na kraju smo zadovoljni krajnjim ovim rezultatom. Stvarno to je djevojka koja se može reći sve u superlativu i kao čovjek i kao igrač, baš sve najljepše. Predsjednik ženskog odbojkaškog kluba Jahorina, tehničkog organizatora turnira, rekao je da je zadovoljan što je turnir protekao u najboljem redu, te naglasio da su ispoštovane sve preporuke Republičkog štaba za vanredne situacije i Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Ovo je postao jedan, baš da kažem, izrazito kvalitetan festival odbojke u kome učestvuju ekipe iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine i mi kao domaćini. Namjera nam je da ovaj turnir zbog ove godine, zbog pandemije i ovog virusa i otežanih uslova same organizacije, morali smo ispoštovati sve od preporuka vlade, od preporuka Fonda za javno zdravstvo Republike Srpske i nastojali smo stvarno, znači nabavili smo, što se tiče organizacije, nabavili smo sve što je po propisima. Taj dio organizacijski smo svakako pomogli, ne bi mogli bez pomoći opštine Pale i našeg načelnika koji nam je pomogao u tom dijelu, da kažem, finansijskom i materijalnom. Trener ženskog odbojkaškog kluba Jahorina također je zadovoljan ovogodišnjim turnirom, te dodao da su ove godine forsirali mlađu postavu kluba. U saradnji naravno s opštinom Pale i ovom prilikom im se zahvaljujem ljudima koji su došli iz Crne Gore i Srbije i iz Brčkog, posebno zahvalnost dugujem. Ovaj turnir je imao prevashodno karakter druženja i mi smo na ovom turniru iskoristili priliku da damo mladom igračkom kadru šansu. I što se tiče ekipe Jedinstva, one su zaslužno bili, znači od starta favoriti, zasluženo nas pobjedili. Ja im s ovom prilikom zahvaljujem i čestitam i ako Bog da nastavimo dalje druženje. Najbolja igračica turnira Elena Babić izjavila je za Paljanske novosti da je izuzetno zadovoljna uslovima na turniru, kao i ostvarenim rezultatom. Kao i uvijek utisci su najbolji mogući, zato što stvarno ovakvi uslovi, dvorana i gostoprimstvo ne može da se pronađe svugdje, tako da smo dosta zadovoljni sa tim aspektom, kao i sa ekipama koje su se odazvale. Većinom su ove godine bile ekipe koje su dosta mlađe i nemamo još iskustva, ali bitna je želja i one su to pokazale na terenu, kao i mi. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je opština i ove godine pokrovitelj ovog memorijalnog turnira, te dodao da su građani Pala izuzetno vezani za uspomenu na preminulu Veselinku, u čiju čast je i organizovan ovaj memorijal. Uvijek nam je drago da imamo ekipe sa strane, zato što to na određen način se tu sastaju i njene drugarice i svi oni koji vežu uspomenu za nju. Ali opština će od ovoga napraviti nešto više i iz tog razloga idemo na to da on bude tradicionalan i da se uvijek odigrava u vrijeme gospodinskih svečanosti kada opština Pale slavi svoju slavu i u svakom slučaju je ovo lijepa prilika promocije sporta, prije svega ženske odbojke, zato što Pale imaju tradiciju kada je ženska odbojka u pitanju i mi ćemo gledati i finansijski na sve druge načine da podržimo ovaj turnir. U svakom slučaju hvala gostima, čestitam pobjednicima ekipi iz Brčkog i ovo je samo zbog pandemije virusa korona. Imali smo posjetu ograničenu, nažalost, ali nadamo se da će iduće godine sve biti mnogo bolje. Memorijalni turnir Veselinka Slijepčević-Obradović održava se drugu godinu za redom u okviru gospojinskih svečanosti opštine Pale u čast preminule odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Jahorina. Veselinka Slijepčević-Obradović rođena je 20. marta 1990. godine u Sarajevu, a svoju mladost provela je na Palama.
Ovdje je završila Pravni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu, a svoju cijelu mladost provela je trenirajući odbojku u Jahorini. Iznenada je preminula 5. maja 2018. godine.